gradim. Dvadesetog septembra 2013. godine Centralno-evropski forum za razvoj CEDEF, vodeća ekspertska organizacija na polju zastupanja energetske efikasnosti i zelene energije u Srbiji, organizovala je 4. međunarodni CEDEF energetski forum pod nazivom Voda, energija, efikasnost i održivost u jugoistočnoj Evropi, koji se održava pod institucionalnim pokroviteljstvom Ministarstva energetike, razvoja i zaštite životne sredine Republike Srbije i Pokrajinskog sekretarijata za energetiku i mineralne sirovine Autonomne pokrajine Vojvodina. Generalni pokrovitelj skupa bila je Elektroprivreda Srbije, a organizovan je u saradnji sa Srbija vode, Institutom za vodoprivredu Jaroslav Černi i opštinom Vrnjačka Banja. Forum su otvorili profesor dr. Zorana Mihajlović, ministar razvoja energetike i zaštite životne sredine Republike Srbije i dr. Željko Kovačević, ministar energetike, industrije i rudarstva Republike Srpske. CEDEF Međunarodni forum ima za cilj da ukaže na značaj odgovornog upravljanja vodom u zemlji, regionu, ali i na globalnom nivou, jer je odlukom Ujedinjenih nacija 2013. godina proglašena godinom saradnje u oblasti voda. Koliki je značaj regionalnog povezivanja po pitanju voda je i predviđanje da će do 2030. godine 47% svetske populacije biti ugroženo nedostatkom vode. U Srbiji su 92% voda tranzitne vode. Naša zemlja po stanovniku godišnje raspolaže sa oko 2000 metara kubnih domaće vode, što je svrstava u kategoriju osetljivih zemalja po pitanju dostupnosti ovog resursa, istakli su učesnici foruma. Fokus ovogodišnjeg foruma je bio u domenu odgovornog upravljanja vodom, korišćenje vode kao izvora energije i primjena inovativnih tehnologija koje omogućavaju snabdevanje, prečišćavanje i visok nivo efikasnosti u korišćenju vode. Kao i ranijih godina, više od 400 učesnika uzelo je učešće u radu, a zemlja partner foruma je Italija. Tokom foruma predstavnici CEDEF-a i konsulting kuće TIP iz Makedonije potpisat će memorandum o saradnji, čime CEDEF nastavlja sa svojom aktivnom ulogom zastupanja politike i ciljeva Evropske unije u oblasti održive energije putem bliske saradnje sa velikim brojem relevantnih partnera iz Srbije, Mađarske, Hrvatske, Crne Gore i ostalih zemalja regiona.